U poslednja 24 sata do današnjeg obraćanja javnosti u Palati Srbija u Srbiji je testirano 2646 osoba. Pozitivno na koronavirus je 424 lica, a preminulo je još 5 osoba, izjavio je Zoran Gojković, pokrajinski sekretar za zdravstvo u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Gojković je izjavio na redovnoj konferenciji za novinare u Palati Srbija da je do danas hospitalizovano 2890 pacijenata, na respiratorima se nalazi 138 osoba, a ukupan broj testiranih osoba je do danas 20958. Prosečna starost preminulih lica u poslednjem preseku je 76 godina. Gojković je dodao da je od početka epidemije 85 osoba izgubilo bitku sa koronavirusom i da je smrtnost u ovom trenutku 2,09%.